Vrhunski sportski sadržaj tokom 166. večitog derbija, praćen sjajnom produkcijom i detaljnim analizama najzanimljivijih detalja, toliko je zainteresovao gledalce u Srbiji da je program najbolje sportske televizije u regionu, kada je gledanost u pitanju, nadmašio skoro sve televizije sa nacionalnom frekvencijom. Direktan prenos 166. večitog derbija, koji je ekskluzivno emitovan na programu Arena 1 Premium, ponovo je pomerio granice, jer je okršaj crveno i crno-belih na stadionu Rajko Mitić imao najveću gledanost od kada se vrše merenja gledanosti TV Arena Sport. Sa skoro milion gledalaca, 988.000, koji su tog dana pratili sadržaj areninih kanala, postavljen je apsolutni rekord. Prosečna gledanost od 524.069 gledalaca najveća je izmerena na areni tokom jednog prenosa sportskog događaja. Ako posmatramo celodnevnu gledanost, u okviru naše ciljne grupe koju čine muškarci uzrasta od 18 do 54 godine, postigli smo rekordnu gledanost u odnosu na emitere sa nacionalnom frekvencijom. Nije bilo sumnje da će ovakva posvećenost naše publike doneti ubedljivo prvo mesto među vodećim kanalima u ponudi kablovskih operatera, gde nam se najviše približio još jedan od kanala iz naše ponude, Superstar TV. Takođe, studijska emisija sa stručnim analizama emitovana nakon derbija je zabeležila ogromnu gledanost i bila je drugi najgledaniji sadržaj tokom 27. februara, čak i u vrhu gledanosti svih studijskih emisija koje je ikada realizovala naša televizija. TV Arena Sport se ovim putem zahvaljuje svim svojim vernim gledaocima i obećava da će se truditi da u narednom periodu u svakom mogućem pogledu podigne kvalitet svog programa na obostrano zadovoljstvo.